4D minigun sistema Gatling u kalibru 308 sa brzinom paljbe 50 metaka u sekundi, odnosno 3000 metaka u minuti. Živela Srbija! Žanja, pokazujući veliki stepen brutalnosti u izvršenju ubistava i zaposedanju objekata u okruženju. Komandno-operativni centar, nakon dobijanja informacije o terorističkom aktu, na lice mesta upućuje patrole policije opšte nadležnosti i 6 timova interventne evakuacije i pružanja prve pomoći povređenima. Dolazi do razmene vatre sa teroristima. Po pozivu na mesto krize, vreme potere osvetljava trasu kretanja vozila sa teroristima i istovremeno šalje informacije o njihovom kretanju patrolama interventne jedinice 92. Se ultimatum da se obustavi policijska akcija. Tu sliku imamo na video zidu desno od nas. Treća faza vežbe započinje uvođenjem angažovanih snaga specijalne antiterorističke jedinice u borbeno-oklopnim vozilima, kao i plovnim putem gde borbenim čamcima vrše blokadu pravca rečnih tokova. Jedinice formiraju blokadu užeg perimetra krizne situacije i preduzimaju koordinisanu akciju prema teroristima. Upadni tim SAJ-a prilikom pokreta ka prvom objektu sa desne strane jer preciznim pogocima neutrališe teroristu sa improvizovanim eksplozivnim prslukom i nastavlja dinamički upad u prvi objekat sa desne strane. To je signal upadnom timu žandarmerije da izvrši frontalni upad u prvi objekat sa leve strane. Pripadnici SAJ-a i žandarmerije u akciji koriste i specijalno obučene službene pse za napad u cilju sprečavanja na borbeno-oklopnim vozilima Miloš i Lazar. Na levoj strani pripadnici žandarmerije formiraju sigurnu zonu za pružanje prve pomoći na mestu krizne situacije. Snajperisti SAJ-a i žandarmerije vrše taktičko pokrivanje i osmatranje po zonama odgovornosti jedinica iz helikoptera tipa Airbus H-145. Po prvi put imamo mogućnost da izvršavamo sve operacije desantiranja noću bez prethodne pripreme mesta gde se planira upotreba helikoptera. Piloti helikoptera upotrebljavaju naočare za noćno letenje i osmatranje, koje omogućavaju izvođenje najsloženijih letačkih operacija noću, kada dolazak i rad u planiranoj zoni treba da bude iznenadan i neprimetan. Balistički zaklon i vatrenu podršku upadnim timovima pružaju borbeno-oklopno vozilo Lazar i Miloš. Smatramo pripadnike SAJ-a i žandarmerije koji se pripremaju za sinhronizovani upad u objekat. Energičkim upadom u sadejstvu u hol zgrade upadni timovi SAJ-a i žandarmerije neutrališu teroriste rešavajući talačku situaciju. Oslobođena lica se evakuišu obezbeđenim evakuacijnim koridorom do trijažnih punktova za pružanje hapšenje terorista.
Uskoro očekujemo ulazak pripadnika interventne jedinice 92 sa naše desne. Pripadnici interventnih timova izlaze iz vozila i uz primjenu fizičke snage izvlače lica i lišavaju slobode. Vrše vezivanje i pregled lica, vozila i prtljažnog prostora. Nakon izvršenog pregleda prtljažnog prostora uslediće će evakuacija sa uhapšenim teroristom. Oslobođeni taoci prolaze kroz evakuacioni koridor obezbeđen od strane pripadnika SAJ-a i upućuju se ka trijažnim punktovima za pružanje prve pomoći i utvrđivanje identiteta. Pripadnici grupe za operativnu tehniku specijalne antiterorističke jedinice koristit će specijalni robot za rad u visokorizičnoj zoni koji pruža potpuni i audio i video pregled situacije. Pored toga koristit će i dron za izviđanje koji posjeduje kameru visoke rezolucije i integrisanu termovizijsku kameru sa ciljem utvrđivanja sadržaja improvizovanog eksplozivnog prsluka. Slanjem snimka ka komandno-operativnom štabu i analizom specijaliste je utvrđen način izrade improvizovane eksplozivne naprave. Specijalista grupe za minsko-eksplozivna sredstva u deminerskom modelu će prići improvizovanom eksplozivnom prsluku i odvojiti inicijalni sklop upaljača čime će deaktivirati eksplozivnu napravu. Ovom taktičkom radnjom je završena pokazno taktička vežba.